Petak. Građani Srbije u proseku žive 7 godina kraće od stanovnika zemalja Evropske unije. Od srčanih i malignih oboljenja, Srbija godišnje izgubi jedan grad veličine 100.000 stanovnika. Šta može struka, a šta mi, kako bi statistika bila bolja? Svoje stavove otkrivaju Profesor dr. Vesna Turkulov, direktor Kliničkog centra Vojvodine. Profesor dr. Aleksandar Redžek, direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici. Docent dr. Borko Milanović, direktor Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine. Dr. Cveta Roganović, direktor Opšte bolnice Vrbas. Vaša analiza događaja svakog petka od 20.05 na prvom programu RTV-a.